sledi dnevna informativna emisija Dan. Prva međuvladina konferencija između Srbije i Evropske unije, koja je formalno označila početak pregovora o pridruživanju Uniji, održana je danas u Briselu. Zajednička ocena svih učesnika konferencije je da je ovo istorijski dan za Srbiju, ali i za Evropsku uniju. U ime Evropske unije konferenciju otvorio ministar spoljnih poslova i potpredsjednik grčke vlade Evangelos Venizelos, koji u prisustvu nekoliko šefova diplomatija zemalja članica predstavio pregovarački okvir Evropske unije, a kraći govor održao je i evropski komesar za proširenje Štefan File. Delegaciju Srbije predvodi premijer Ivica Dačić, a uz njega su prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, ministar spoljnih poslova Ivan Mrkić, ministar bez portfelja zadužen za evropske integracije Branko Ružić i šefica tima Srbije za pregovore sa Evropskom unijom Tanja Miščević. Konferenciji su između ostalih prisustvovali šef austrijske diplomatije Sebastian Kurz, ministarka spoljnih poslova Hrvatske Vesna Pusić. Ministar inostranih poslova Rusije Sergej Lavrov rekao je da namerava da iskoristi poziv srpskih vlasti da poseti Beograd. Imam poziv da posetim Beograd i obavezno ću da ga iskoristim. Mi smo zainteresovani za razvoj naših dijaloga, rekao je ruski ministar u Moskvi na redovnoj godišnjoj konferenciji za novinare posvećenoj radu ministarstva u 2013. godini i aktuelnim temama na međunarodnom planu. Lavrov je primetio da se dijalog Srbije i Rusije stalno obogaćuje i da su kontakti stalno u toku, uključujući i one po parlamentarnoj liniji. Sekretar privremenog organa Beograda Goran Vesić rekao je da će projekat Beograd na vodi biti izgrađen u skladu sa zakonom i da ne postoji obaveza da se raspisuje javni poziv. Vesić je rekao da je projekat Beograd na vodi na stalnom pozivu u svetu već nekoliko decenija, a da se do sada javio samo investitor iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. On je rekao da ima mnogo projekata u Beogradu koji su vredni više milijardi i pozvao sve one koji kritikuju projekat Beograd na vodi da te investitore pozovu da ulože novac. Šefica pregovaračkog tima Srbije Tanja Miščević kaže da je realno da Srbija otvori dva poglavlja do kraja grčkog predsjedavanja i ističe da bi pored poglavlja 35 bilo dobro da se otvori poglavlje koje se tiče finansijske kontrole. Otvaranje pregovora je tačka iz koje nema povratka, kaže Tanja Miščević. Od 21. januara se odbrojeva vreme Srbiji za nastavak reformi i za stupanje u članstvo, poručuje ona. Poglavlje 23 i 24 su među prvima za otvaranje, ali je za njihovo otvaranje podjednako veliki posao i nas i komisije koja ima mnogo konsultacija sa članicama, ali očekujem da se na kraju italijanskog predsjedavanja u decembru ova poglavlja otvore, rekla je Miščevićeva i dodala da će se neka poglavlja kroz skrining otvoriti ove godine. Govoreći o daljem toku skrininga, Miščevićeva kaže da će on biti gotov do marta 2015. godine. Predsjednik Demokratske stranke i bivši gradonačelnik Beograda Dragan Đilas rekao je povodom spajanja konstrukcije mosta između Zemuna i Borče da je to pravi razvojni projekat Beograda koji pripada građanima i da će nakon pobede Demokratske stranke na gradskim izborima 16. marta isti takav projekat postati i metro. Đilas je istakao da taj infrastrukturni objekat ne pripada ni njemu, ni članovima privremenog veća, niti lideru SNS, već Beograđanima i da će ga oni za godinu dana koristiti, što će omogućiti da se razvija Beograd. Istakao je da je most Zemun-Borča pravi razvojni projekat, kao što će to biti i metro na kojem će se nastaviti rad kada Demokratska stranka pobedi na izborima i kada se vrati na vlast. Počasni predsjednik Demokratske stranke Boris Tadić posle žestoke sednice glavnog odbora stranke na kojoj je ostao u manjini kaže da nema nameru da napušta Demokratsku stranku i prepusti da o njenoj budućnosti odlučuje grupa pojedinaca kojima, kako smatra, nije bitno da stranka bude jaka i da sprovodi svoju misiju. Odbacujući tvrdnje da je izabrao loš trenutak da traži ostavku lidera Demokratske stranke Dragana Đilasa, počasni predsjednik kaže da je taj trenutak izabran da bi se sprečio još jedan izborni poraz. Tadić negira da je do podele u stranci došlo oko dileme da li se nametnuti kao budući saveznik Srpske napredne stranke. Upitan očekuje li promjene na vrhu Demokratske stranke posle martovskih izbora, on kaže da ako Đilas ostvari zadato, do promjena neće doći, a da u suprotnom one zavise od toga da li će glasanje na skupštini biti direktno ili delegatsko.
Noćas je u Bubanj Potoku uhapšen Đorđe Jakovljević, poznat kao Đole Slinavi. Policija je u njegovom automobilu pronašla 2 kg heroina i kilogram paracetamola. Jakovljević je udruženje Sveti Sava označilo kao jednog od glavnih dilera iz Lazarevca. Juče su u koordiniranoj akciji pripadnici Beogradske i Novosadske policije pretresli 50 lokacija, stanova, kuće i vozila najjačih narkodilera u Beogradu i Novom Sadu i pritom priveli 16 osoba. U Beogradu je pretreseno 28 lokacija, a u Novom Sadu 17. Pronađeni su narkotici, oružje i drugi predmeti koji se dovode u vezu sa krivičnim delima. U Aleksincu iz vatrenog oružja ubijen Aleksandar J., star 29 godina iz tog grada, saopštila je niška policija. Policija traga za Mićom U., starog 36 godina iz Aleksinca, osumnjičenim da je prošle noći ispalio više hitaca u vozilo kojim je upravljala žrtva. Tom prilikom je teško ranjena još jedna osoba, Saša D., star 38 godina, takođe iz Niša. On je primljen u klinički centar u Nišu i nije životnoj opasnosti. Sukob među dvojicom mladića je postojao i ranije i obojica su od ranije poznata policiji. Misija Međunarodnog monetarnog fonda razgovaraće u Beogradu od 26. februara do 13. marta s predstavnicima Srbije o mogućem aranžmanu, najavio je stalni predstavnik te institucije u Beogradu, Kim Deheng. Ministarstvo finansija Srbije je 19. decembra 2013. godine saopštilo da je Srbija spremna da počne pregovore sa MMF-om o takozvanom aranžmanu iz predostrožnosti. Kako je tada saopšteno, očekivani aranžman pojačaće kredibilitet vlade jer pokazuje njenu spremnost da se suoči i sa najozbiljnijim problemima na planu finansija i privrede. Ministarstvo finansija tada je navelo i da će aranžman iz predostrožnosti sa MMF-om pomoći Srbiji u sprovođenju planiranih reformi i da će stranim investitorima poslati jasan signal da je Srbija sigurno, stabilno i atraktivno tržište. Tada je saopšteno i da je šef kancelarije MMF u Beogradu, Kim Deheng, rekao da je usvojeni budžet Srbije za 2014. godinu predstavlja osnov za obnavljanje pregovora o potencijalnom programu podrške MMF-a. Poslednji aranžman Srbije i MMF-a sklopen je krajem septembra 2011. a zamrznut u februaru naredne godine, jer je budžet za 2012. odstupio od dogovorenog fiskalnog programa. Vlada Srbije odlučila je da danas čarter letom iz Sočija u Srbiju hitno bude prebačeno više od 100 radnika koji u Rusiji borave bez radne dozvole. Avionom će danas iz Sočija biti prebačeno oko 100 radnika iz Srbije i oko 20 radnika državljana Bosne i Hercegovine. Povodom privođenja radnika u Sočiju, vlasnik čačanske agencije HEYU Dušan Kukić rekao je da je samo posredovao prilikom pronalaženja radne snage, a da su radnici ugovor potpisali sa državnom ruskom firmom Olimp Stroj kao izvođačem radova. Prema njegovim rečima, svi angažovani su bili u obavezi da se pridržavaju ugovora kojim su regulisana njihova prava i obaveze. Drama građevinara u ruskom gradu Sočiju kulminirala je u petak, kada je njih 30-ak privedeno jer nisu imali radne dozvole. Njima je istekao rok od mesec dana za turistički boravak u tom gradu, a nisu imali ni novac jer plate za posao koji su obavljali, po svemu sudeći na crno, nisu dobili. Ministarstvo spoljnih poslova je otvorilo posebnu telefonsku liniju na kojoj porodice radnika mogu dobiti informacije. Do 22 časa mogu se javiti na broj 011 306 8142, a nakon toga na broj telefona dežurne službe 011 306 8615. Kad se spusti krst u vodu, vreme je za pihtije. Tako je vekovima na jugu Srbije. Ostao od predaka običaj da se ne spremaju pre krstovdana, kaže Vlasotinčanka Ivana Rajković. Da mame izgledom da budu ukusne, čvrste i bistre. Recept je jednostavan i nije tajna. Spremaju se svuda u Srbiji, ali su opet pihtije vlasotinačkih domaćica posebne. Na 9. pihtijadi u Vlasotincu 38 domaćica pokazalo je svoje znanje i umeće u pripremanju specijaliteta sa sušenim mesom kome je teško odoleti. Za najbolje pihtije potrebno je više od majstorstva. Drugačije zbog začina i osvećene vode koja je obaveza pihtije na obalama Vlasine su i tradicija i zadovoljstvo svakom ko ih proba.
Sukob između demonstranata i policije u centru Kijeva nastavljeni su i danas uprkos niskim temperaturama od minus 10 stepeni. Uhapšen je 31 demonstrant koji je učestvovao u sukobima sa policijom. Ministarstvo unutrašnjih poslova Ukrajine saopštilo je da je više od 100 policajaca povređeno u sukobima sa demonstrancima, dok su gradski zvaničnici rekli da su 104 demonstranata povređena, od kojih su 44 smeštene u bolnicu. Ima izveštaja da je došlo do sukoba i između opozicionih aktivista i huligana poznati kao tituški u Ukrajini, plaćenih da izazivaju nasilje i da uništavaju imovinu. Od kraja novembra opozicioni aktivisti drže centar Kijeva u blokadi zbog iznenadne odluke vlade da ne potpiše sporazum sa Evropskom unijom i okretanja ka Rusiji. Srpska teniserka Ana Ivanović izjavila je da je razočarana zbog eliminacije sa Australian Opena, ali dodala da može da bude zadovoljna igrama na početku sezone. Ivanovićeva je na prvom Grand Slamu pobedila Australijanku Samantu Stosur i najbolju igračicu sveta Amerikanku Serenu Williams, a pre toga je osvojila WTA turnir u Oaklandu. Ona je u četvrtfinalu turnira u Melbourneu neočekivano poražena od Kanađanke Eženi. Srpska teniserka je dodala da još nije odlučila da li će igrati za nacionalni tim protiv Kanade u prvom kolu svetske B grupe Fed Kupa, koji je na programu 8. i 9. februara u Montrealu. Ivanovićeva, trenutno 14. na WTA rang listi, nije odustala od cilja da se vrati među top 10 igračica sveta. Trener košarkaša Partizana Duško Vujošević zbog terapije neće putovati sa ekipom u Tel Aviv na meč sa Makabijem u četvrtom kolu top 16 faze Evrolige. On je naveo da je Makabi apsolutni favorit u meču u četvrtak u Tel Avivu. Trener Partizana rekao je da će za dan ili dva biti poznato da li će brat Davisa Bertansa, Dairis, koji je član Bilboa, potpisati za crno-bele. Vujošević je dodao da Partizan neće prodati Bogdana Bogdanovića sledeće sezone jer mladi bek još nije sazreo kao ličnost. Centar Partizana Đorđe Gagić rekao je da crno-bele očekuje teško gostovanje u Izraelu. Meč četvrtog kola F grupe top 16 faze Evrolige između Makabija i Partizana igra se u četvrtak od 20:05 u Tel Avivu. Srpski košarkaš iz Panionisa Uroš Duvnjak smatra da je Crvena zvezda favorit protiv tog grčkog kluba u Evrokupu. On lično će, kako sam kaže, imati posebnu motivaciju u duelu u beogradskoj hali Pionir. On je naveo da će na utakmici u Beogradu imati posebnu motivaciju jer će igrati u svom rodnom gradu. U prva dva kola druge faze Evrokupa zabeležio poraze protiv ruskog Nižnjeg Novgoroda u Atini i španskog Bilboa u gostima. Utakmica između Zvezde i Panioniosa igra se u sredu od 19:15 u hali Pionir u trećem kolu grupe L druge faze Evrokupa. Prema prognozi meteorologa u Srbiji sutra oblačno sa slabom kišom, na višim planinama sa snegom, posle podne i uveče prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 3 do 7, maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike mogu doprineti smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Blagi opre se savetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Smanjenje radne sposobnosti i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. U saobraćaju je potrebna izvesna opreznost.